U najtoplijem delu dana temperatura u Svrljigu dostigla je 35 stepeni. Na ulicama nema mnogo prolaznika, a oni koji ne mogu da izbegnu izlazak između 10 i 17 časova, osveženje mogu potražiti na nekoj od česama koje su priključene na gradski vodovod. S obzirom na velike vrućine, iz javno-komunalno-stambenog preduzeća Svrljig apeluju na građane da štede vodu i da je ne koriste za zalivanje travnjaka i plastenika. Slične vremenske prilike očekuju nas i narednih dana, kažu iz Hidrometeorološkog zavoda Srbije. Maksimalna dnevna temperatura kretaće se do 39 stepeni, ponegde moguć lokalni razvoj oblačnosti sa pljuskovima, vetar slab promenljivog pravca. Biometeorološke prilike neće pogodovati većini hroničnih bolesnika, naročito osobama sa cerebrovaskularnim i srčanim problemima. Lekari i dalje preporučuju zaštitu od UV zračenja i smanjenje aktivnosti u najtoplijem delu dana.